Hidroelektrane na Trebišnjici planiraju da se dokapitalizuju emisijom akcija za 435 miliona maraka, što je za 50 miliona maraka više od trenutne ukupne vrijednosti akcijskog kapitala društva. U HET-u tvrde da se radi o odluci kojom se povećava osnova kapitala hidroelektrane Dabar, koji je u vlasništvu tog preduzeća. Sa druge strane, u poziciji smatraju da se radi o privatizaciji HET-a na mala vrata. Privatizacija znači preuzimanje kontrole nad ključnim resursom Republike Srpske, što bi, ukoliko se ova predviđanja obistine, značilo direktno odustajanje od ranije politike, da se ovaj najvažniji resurs ne prodaje, odnosno da mora ostati u vlasništvu Republike Srpske, poručio je predsjednik SDS-a Mirko Šarović.